Fudbaleri Kozare pokvarili su svojim navijačima još jedno subotnje popodne. Utakmicu protiv Podrinja gledalo je jedva stotinjak posjetilaca koji su na kraju aplaudirali gostima na pobjedi. Ni promjena trenera nije dala pozitivan impuls ekipi, te je Siniša Đurić debitovao porazom od Podrinja 0-2. Odigrano je tek 9 kola u prvoj ligi Republike Srpske, a Kozara već ima 6 poraza. Ovaj protiv Podrinja bio je 5. uzastopni. Nakon početnog ispitivanja snaga Kozara je prva zaprijetila i to preko Stefana Tomaša, čiji je slobodan udarac Radić lako ukrotio. Bio je to 20. minut, a već u narednom gosti su poveli. Stjepanović je izveo slobodan udarac, Vujić vratio u sredinu 16-terca, odakle usamljeni Dragan Došlo nema problema da pogodi mrežu Kozare. Imala je Kozara priliku da se brzo vrati u meč, ali je Stamenković bio za malo neprecizan. U 40. minutu Miloš Bojanić je spasio Kozaru. Prvo je odbranio udarac Karjaševića, a potom je uz pomoć stative zaustavio i pokušaj Saitanovića. Pred odlazak na odmor pokušao je Kovljen iznenaditi Radića, ali bio je to preslab udarac za golmana gostiju. U 47. minutu poigravanje Paštara ne koriste Saitanović i Vujić. Moglo je biti 0-2 već u 49. minutu, ali je Bojanić odbranio Mula Mustafićev udarac nakon još jednog dobrog slobodnjaka Stjepanovića. U 76. minuti neuspješan je bio pokušaj Milojevića sa distance, kao i Glišića iz blizine minutu kasnije. Tačka na i stavljena je 3 minute prije kraja utakmice. Gosti su izveli dobar kontranapad koji je Filip Vujić završio drugim pogotkom u mreži Kozare. Narednog vikenda Kozara igra sa Napretkom u Donjem Šepku, a za 2 sedmice ugostit će Tekstilca iz Dervente. Evo svih rezultata 9. kola prve lige Republike Srpske. Tekstilac Kort, Zvijezda 0-9-0-0, Željezničar Sport Tim Napredak 3-0, Kozara Podrinje 0-2, Slavija Sutjeska 3-1, Sloga Drina 1-1 i Rudar Prijedor Sloboda 4-1. Na tabeli vodi Zvijezda 0-9 sa 20 bodova, drugi je Rudar iz Prijedora 19, Tekstilac Kort i Drina imaju po 16, Sloboda i Podrinje po 15, Željezničar Sport Tim i Slavija po 13, Sutjeska ima 6, Napredak i Kozara po 5 i posljednja je Sloga iz Doboja sa 4 boda.